Poštovani gledaoci, pozdrav iz studija informativnog programa, pratite Vink. Premijer Dritan Abazović kazao je da je na današnjem sastanku u vladi Crne Gore saopšteno kako je stav da bi 43. vladu trebalo sačuvati, te da nije pametno ići na izbore u ovoj situaciji. On je saopštio kako ostaje pri stavu da temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom ne treba da bude tema koja bi pretjerano trebalo da okupira pažnju vlade. Abazović je danas razgovarao sa predsjednikom države Milom Đukanovićem i potpredsjednikom vlade Raškom Konjevićem. Svi stavovi su bili da bi vlada trebala da se sačuva, da je mnogo pogubno da se u ovakvoj atmosferi generalno i bez izborne reforme i bez sudskog savjeta Ustavnog suda ide u izborni proces. To je bilo rečeno, ali isto tako je bilo rečeno od ljudi koji imaju neku rezervu prema temeljnom ugovoru da bi možda bilo bolje da se malo to iskomunicira na bolji način, da se odrade možda i neke dodatne konsultacije i tako dalje, što ja ne smatram predlogom koji je zlonamjeran. Ja to smatram dobronamjernim. Zlonamjernim samo smatram kada neko teškim ekstremističkim izjavama želi da dovede do destabilizacije. Sve što je predlog, ako je nešto u cilju nekog unapređenja, ja smatram nečim korisnim. Lider Liberalne partije Andrija Popović kazao je kako vjeruje da će u narednih nekoliko dana biti riješen problem u vezi sa temeljnim ugovorom sa Srpskom pravoslavnom crkvom, te da su svi na današnjem sastanku u vladi Crne Gore izrazili dobru volju da on bude riješen. Kako je kazao novinarima nakon sastanka, dobro je što je započet dijalog najodgovornijih ljudi koji su dio parlamentarne većine. Građanski pokret Ture je nikad snažnija, jedinstvenija i odlučnija u namjeri da sprovodi svoje programske ciljeve, a prije svega prvi i najvažniji da Crna Gora što skorije postane punopravna članica Evropske unije, poručila je potpredsjednica URE i ministarka za evropske poslove Jovana Marović. Ona je kazala da je na sinoćnjoj sjednici predsjedništva te stranke donijeta odluka o potpisivanju temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom uz, kako kaže, razmjenu mišljenja, kako inače i funkcionišu sve istinski demokratske partije. Demokratski front saopštio je danas da većinska Crna Gora očekuje da vlada u petak izglasa usaglašeni tekst temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom i bez nepotrebnog odlaganja riješi ovo pitanje. Oni su poručili da traže od predsjednika vlade Crne Gore Dritana Abazovića i potpredsjednika vlade Vladimira Jokovića da se drže riječi i datog obećanja građanima Crne Gore. Više crnogorskih nevladinih organizacija pozvalo je predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti da se uzdrže svakog poteza koji bi, kako su naveli, ugrozio šansu koju je Crna Gora dobila da bude primljena u Evropsku uniju u ubrzanoj proceduri. Nevladine organizacije Juventas, CEMI, Kvir Montenegro, SOS Nikšić, Crnogorski ženski lobi, Spektra, Prima i Stana reagovale su povodom najavljenog potpisivanja temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. U tim nevladinim organizacijama smatraju da treba odblokirati proces evropskih integracija, a zatim otvoriti stručnu raspravu o temama koje izazivaju duboke podjele u društvu. Socijaldemokrate su pripremile i stavile u proceduru inicijativu za skraćenje mandata Skupštine, jer je umjesto premošćavanja problema, kako kažu, ova vlada koja poprima karakter izdajničke i koja nema izborni legitimitet, gurnula državu u dublje podjele i teme kojima ne treba ona da se bavi, saopštio je predsjednik SDA Damir Šehović. On je dodao da svako ko insistira na opstanku ove vlade, iako nas ona očigledno i bespovratno udaljava od Evrope, ne misli dobro Crnoj Gori. Premijer Dritan Abazović ocijenio je da je Crna Gora idealna država koja bi mogla da oživi proces proširenja Evropske unije, te da ulazak naše zemlje u Evropsku uniju nije samo interes zvanične Podgorice, već i Austrije. Premijer je to saopštio u Beču na preskonferenciji sa austrijskim kancelarom Karlom Nehamerom. Mi vjerujemo da Crna Gora posjeduje sve karakteristike i da je idealna država koja može da oživi proces proširenja, naravno zasnovanom na onome što bi bili zasluženi poduhvati nakon ostvarenih rezultata i da bi brža integracija Crne Gore u Evropsku uniju stvorila jedan jako pozitivan impact, jednu jaku pozitivnu vibraciju i na ostale zemlje Zapadnog Balkana, da i one još brže koračaju evropskim putem. Složili smo se sa kancelarom
da interes nije samo Crne Gore da postane članica Evropske unije, nego da je interes Austrije da Crna Gora postane članica Evropske unije. Na taj način bi pokazali veću solidarnost u Evropi, širili bi ideju zajedničke Evrope i stvarali bi jedan region kompletnog blagostanja koji je više posvećen i nadamo se da će u budućnosti sve više biti posvećen ekonomiji, progresu, boljem životnom standardu, a sve manje onim temama koje su u prošlosti opterećivale region Zapadnog Balkana. Bivši ministri financija i ekonomskog razvoja Milojko Spajić i Jakov Milatović najbolje su ocijenjeni političari u Crnoj Gori, nakon kojih slijede lideri Demokrata i DPS-a Aleksa Bečić i Milo Đukanović, te bivši premijer Zdravko Krivokapić. To je pokazalo junsko istraživanje javnog mnijenja koje je sproveo CEDEM. Istovremeno, DPS ima najveću podršku građana, nakon kojeg slijede Demokrate, DF, te nedavno formirani pokret Evropa Sad. Istraživanje je pokazalo da bi DPS, ako bi naredne nedjelje bili održani parlamentarni izbori, imao podršku 28,2% građana, Demokrate 14,9%, dok bi DF imao podršku od 14% birača. Na sjednici Odbora za evropske integracije analiziran je izvještaj Evropske komisije o Crnoj Gori za 2021. godinu. Predsjedavajući parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Vladimir Bilčik kazao je da Crna Gora, iako je i dalje predvodnica i jedina zemlja u regionu koja je otvorila sva poglavlja, mora što prije da donese određene odluke koje se prije svega odnose na imenovanje u pravosuđu. Bilčik vjeruje da je još nekoliko godina rada pred Crnom Gorom, nakon čega se može pridružiti Evropskoj uniji. U sklopu projekta Zajedno od znanja do posla, koji sprovodi opština Nikšić u partnerstvu sa nevladinom organizacijom Biznis centar, bit će organizovani treninzi za poslodavce. Treninzi će biti organizovani s jutra, 11. i 12. jula u periodu od 11 do 14 sati u prostorijama Inovaciono-preduzetničkog centra Tehnopolis. Predsjednica Upravnog odbora Američke privredne komore u Crnoj Gori Svetlana Vuksanović i ministar financija Aleksandar Damjanović potpisali su memorandum o saradnji u okviru programa komore Rule of Dialogue – Vladavina dijaloga. Vuksanović i Damjanović su ocijenili da je bolja saradnja između državnih organa i privrede u cilju stvaranja predvidivog poslovnog ambijenta koji afirmiše jednake uslove za sve učesnike na tržištu, neophodna za uspješnu realizaciju postojećih, ali i privlačenje novih investicija. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata nije bilo preminulih od posljedica koronavirusa. Registrovana su 483 nova slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 15, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Prijavljen je i oporavak 235 COVID pacijenata, pa trenutan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori iznosi 1934. Vink nastavljamo sa lokalnim temama. Firma Tekon iz Beograda dostavila je konačni izvještaj o 3D termalnom snimanju Mislovog dola. Prema istraživanju, najveći problem predstavljaju podzemni požari koji traju oko 10 godina. Firma Tekon iz Beograda uradila je 3D snimanje prije 10 dana, obradili su podatke i juče su nam dostavili finalni izvještaj. Po izvještaju imamo dosta unutrašnjih požara, tako da požari traju nekih 10 godina nekontrolisano i ovi površinski požari što se javljaju je posljedica upravo tih unutrašnjih pukotina na deponi izbiju na površinu. Pa konkretno u ova dva dana predložit će oni tehničko rješenje i nakon toga ćemo vidjeti za dalje korake. Agencija za lokalnu demokratiju Nikšić organizovala je panel diskusiju na temu obnovljivi izvori energije i energetski menadžment u javnom sektoru u prekograničnoj oblasti, zajednički izazovi i rješenja, u kojoj su učestvovali predstavnici opštine Nikšić, vlade i Univerziteta Crne Gore. Događaj je segment INER projekta koji Agencija za lokalnu demokratiju Nikšić realizuje sa partnerima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine.
Projektom Inteligentni energetski menadžment i promocija obnovljivih izvora energije koordinira grad Ilok, a partneri su mu EU centar iz Hrvatske, LIR Evolucija i opština Laktaš iz Bosne i Hercegovine, prijestonica Cetinje i Agencija za lokalnu demokratiju iz Nikšića, kazao je Mladen Markešić, voditelj projekta i učesnik panel diskusije. Ja sam iznimno ponosan na partnere. Iznimna suradnja, to se u biti već preraslo i u prijateljstvo. Imali smo već nekoliko ovakvih sličnih konferencija i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini, sredinom još i u Hrvatskoj. O zakonskim normativima, nacionalnim strategijama i potencijalnim projektima koji bi mogli doprinijeti unapređenju energetske efikasnosti u Crnoj Gori i boljoj usaglašenosti sa evropskim standardima u toj oblasti govorila je Rina Ivančević, predstavnica Direktorata za razvoj stanovanja i legalizaciju Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma. Još uvijek nije obaveza da se izađe na objekat i da se izvrši snimanje objekta vezano za energetsku efikasnost, odnosno da se vrši kategorizacija samog grada u smislu energetske efikasnosti. Tako da taj završni korak još uvijek nema, mi se nadamo da će uskoro biti, pošto se ubrzano radi na tome, i mislim da će prvi pregledi, kako je to i predviđeno, biti objekti koji su u javnoj upotrebi. Izrada nacionalnog softvera za proračun energetskih karakteristika zgrada i implementacija programa Energetski efikasan dom u nadležnosti je Ministarstva kapitalnih investicija, podsjetio je Veljko Račić, predstavnik Direktorata za energetiku i energetsku efikasnost. Ministarstvo znači sada radi treću fazu sa Svjetskom bankom u kojoj će biti oko 45 miliona plus 5 miliona donacija za objekte koje se vezuju za državne organe i za Ministarstvo prosvjete. Nikšić je, zahvaljujući INER projektu, dobio prvu tipologiju lokalnih zgrada sa preporučenim mjerama za energetsku efikasnost i prvi solarni park u Crnoj Gori. U ime grada, nosiocima projekta i njihovim partnerima, zahvalio je predsjednik opštine Marko Kovačević. Nekako se potrefilo da vi budete neka najava čitavoj toj energetskoj tranziciji, revoluciji koja treba da se desi u Crnoj Gori, i zaista ste se pokazali kao neki vjesnik budućnosti koja treba da stigne u Crnu Goru, i želim vam da i dalje nastavite tim putem i da i dalje budete svima nama od koristi, a mi ćemo se truditi da budemo zahvalni na svemu tome, na svaki način na koji mi to možemo. Izlaganjem profesora Mašinskog fakulteta Igora Vušanovića na temu modeli energetske tranzicije u Crnoj Gori, izazovi i perspektive, završena je prva aktivnost dvodnevne konferencije Obnovljivi izvori energije i energetski menadžment u javnom sektoru, koju Agencija za lokalnu demokratiju realizuje u saradnji sa opštinom Nikšić. Nakon panel diskusije, učesnici su posjetili solarni park koji se nalazi na platou Doma Revolucije. Montaža parka se očekuje tokom naredne sedmice. Nevladina organizacija Agencija za lokalnu demokratiju u saradnji sa opštinom Nikšić i partnerima u okviru INER projekta posjetila je solarni park na platou Doma Revolucije, koji predstavlja pokaznu akciju upotrebe obnovljivih izvora energije. Ovo ide paralelno i sa projektom 3000 plus i 500 plus ugradnja solarnih panela, tako da eto, Nikšić je na neki način, da tako kažem, i pogonski grad kada je u pitanju ova energetska efikasnost, energetska revolucija koja treba da se desi u Crnoj Gori. Nastavit ćemo naravno da to budemo i u narednom periodu i da podržavamo svaku vrstu ovakvih projekata i u budućnosti. Kako kaže Ana Milović-Jasikovac, koordinatorka projekta, INER se odnosi na promociju obnovljivih izvora energije i inteligentni energetski menadžment. Tu smo da pokažemo građanima da je u stvari budućnost tu, da su nove tehnologije tu, da možemo zajedno, ne bih rekla da treba revolucija da se desi, nego revolucija se dešava sa nama svima i sa našim izborima. U okviru ovog projekta opština Nikšić je jedna od prvih, zajedno sa prijestolnicom Cetinje, koja je dobila lokalnu tipologiju zgrada i u kojoj su urađeni 5 energetskih pregleda javnih zgrada. Konzorcijum MEBS Mikromont izveo je radove na solarnom parku, a njegova predstavnica Danijela Đurović kazala je da je ukupna snaga panela koji napajaju dvije baterije ispred solarnog drveta nešto manja od 1 kW off-grid sistema. To je sasvim dovoljno da
baterije rade 2 do 3 dana, čak i u danima kada nema sunca. Za sve prolaznike koji ovdje žele napuniti mobilne telefone, pokretne računare i slično. Drugi dio su također solarne klupe, njih ukupno ima 4 na ovom platou i 1 na igralištu. I treći je solarni parking, ukupne nominalne snage 10 kW, koji je u paralelnom radu sa mrežom i on je taj takozvani on-grid sistem. Đurović dodaje i da su Srednja stručna škola iz Nikšića i Elektrotehnička škola Vaso Ali Grudić iz Podgorice dobili off-grid setove za učenje. Tu su za te dvije srednje škole, za buduće električare, energetičare, 2 off-grid sistema koje čine jedan monokristalni panel. Panel je karakterističan jer je prenosiv, može se sklopiti, ima sa sobom konstrukciju. Također u ovim kutijama koje su također mobilne i pokretne nalazi se inverter i sva ostala oprema zajedno sa baterijom koja je potrebna da se jednom učeniku, jednom studentu na licu mjesta pokaže kako se to zapravo povezuje na terenu. Montaža solarnog parka očekuje se tokom naredne sedmice. Projekat je finansiran sredstvima Evropskog fonda za regionalni razvoj i IPA 2 programa Evropske unije uz kofinansiranje Ministarstva javne uprave, medija i digitalnog društva. Ovih dana u gradu pod Trebesom boravila je Đurđina Jauković. Rođena Nikšićanka jedna je od najboljih evropskih i svjetskih rukometašica, a za našu televiziju govorila je o dosadašnjoj karijeri i planovima za narednu sezonu. Posljednje 2 godine nije u Crnoj Gori. Poslije Marine Vukčević prva je koja je otkrinula vrata francuskog prvaka i očigledno joj boravak tamo prija. Đurđina Jauković poslije 5 odličnih sezona u dresu budućnosti preselila se u redove Bresta, sa kojim je osvojila 2 titule u domaćem prvenstvu. Iza nje je sjajna prva sezona u kojoj je postigla ukupno 63 gola, ali i prošla koju pamti po povredi. Bio je težak period jer to je možda jedna i od težih povreda što se tiče sporta, ali od prvog dana sam bila okružena ljudima kojima vjerujem, pozitivnim ljudima. I mogu reći da sam ovaj period iskoristila za mnoge stvari, dosta sam radila na sebi, posvetila se nekim drugim stvarima, tako da je prošlo, sada se bliži ono najljepše, povratak na teren, tako da stvarno sa nestrpljenjem to iščekujem. Sa ekipom budućnosti nije uspjela da se domogne naslova evropskog prvaka. Brest je u prošloj sezoni bio na domak trofeja, ali izgubio finale od Vipersa, očigledno hendikepiran njenim odsustvom. Sada više nije samo u klubu. Itana Grbić i Tatjana Brnović proširile su našu malu koloniju u Brestu. Za mene će posebno znači jer se vraćam posle povrede i drugačije kad imam Itan Grbić, srednje beka koja je također moja kuma. I toliko pričam o rukometu i isto Tanju Brnović i zbog naše saradnje. Dosta će nam znači zbog reprezentacije, predstoji evropsko prvenstvo u novembru, tako će značiti za nas da se uigramo. Mislim da će njima biti lakše jer sam ja tamo, da im pomognemo oko milion tih stvari i sitnica, tako da stvarno sa nestrpljenjem očekujem početak sezone. Nova sezona, novi je izazov. Brest je bez premca u prvenstvu Francuske, a u Ligi šampiona čeka ga pakleno teška grupa. Nema više lakih protivnika jer stvarno svaka ekipa igra vrhunski rukomet, ima i vrhunski igrače, bit će dosta teško. Naš tim će isto biti mlad sa 2-3 iskusnije starije igračice, ali mislim da je, da je to možda i neko bolje oružje jer znam da ćemo dati svoj maksimum i sa stručnim štabom mislim da ćemo odraditi dobar dio posla. Đurđina Jauković ima 25 godina, pred njom je period jakih priprema i još jedna izazovna sezona, već 8. na najvišem nivou evropskog rukometa. M-Sat vam donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M-Sat Duo i M-Sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. M-Tel, imate prijatelje. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, jutro uglavnom suvo, tokom dana povremeno kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Lokalno su mogući izraženi pljuskovi. Vjetar umjeren do jak na udare i veoma jak sjeverni i sjeveroistočni. Maksimalna temperatura u našem gradu 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu retnk.me.
Hvala na pažnju.